organizaciji srednje škole Branislav Nušić u saradnji sa veteranima fudbalskog kluba Ozren i fudbalskim savezom danas se održava 19. memorijalni turnir Goran Đukić. Goran Đukić je bio profesor srednje škole Branislav Nušić, predavao je ekonomsku grupu predmeta, igrač fudbalskog kluba Ozren i igrač fudbalskog kluba Napredak. Pa evo, tradicionalno 19. godina, tri ekipe se sastaju, tri ekipe su učesnici turnira, to su učenici i profesori srednje škole Branislav Nušić čine jednu ekipu, druga ekipa veterani fudbalskog kluba Ozren i treća ekipa veterani fudbalskog kluba Napredak. Tako da smo složili tu priču gde je on bio aktivni učesnik i u fudbalu i u obrazovanju. Nažalost, Goran Đukić nas je prerano napustio pre 20 godina. Ovo je jedan lep čin i srednje škole i svih učesnika ovog turnira da ga danas spomenemo. Naravno, mi ga spominjamo i tokom godine jer je ostavio veliki trag i u školi i u fudbalu.